this, that, fight the shot, la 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 la. Došao pobjeda je Bosne. Tako je, naša pobjeda, Coca je tu. Coca je došao, naša je pobjeda. Čuda nije onaj sedak došao. Hajmo bijeli! Ajmo čame, ajmo stisnite, ajmo odmah! Thank you.
Švedska naša ima 5 pojena, alu! Thank you.
broj 7, Rajc. Obama, Mike. Obama, Mike.
jedna šlačina igraza Aleksandra Ubiza 1-14, Marković je izgleda Bosna. Izlazi Rešenović, on je sa brojem 10, Semir Albinović. Sad to lepo.
Petrčak 11-13. Zove! Reci joj da upiše. Nisi 15 upisala dva poena. Milutina, Milutina! Tako je, šta je sad?
Uvrša dečka broj 22, Damjanović. Pa me luti njiho! Izmene Čapina. Izmjena Bosne iznosi
6, Srđan Damjanović. Daju ništa.
Ajmo Čame, natjeraj to, Čame, slobodno, ajmo Čame! Natjeraj to, ajmo slobodno! Ajmo Darijane, ajmo Miki, ajmo! Sad opet, jel majmure kontra? Alo! Jebo li te primorac u usta, jes čuo majmure? Nisu, majstre, nisu, ej! Nisu, majstre! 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 Nisu
nisu međene koraci, nisu bolac. Međete, međetski. Međete, jedan, međetski. Sve tačno majke, svaka utan sve protiv Bosne. Sve protiv Bosne. Neće otići Bosne, skiraj, skupo mi ba. Upamet, sudija. Čelovi, upamet, majstri. Više ti čapinjac tamo. Više, vijete ovo čapinja, majstri. Više, da. Čapinu pa navijaj dole, ovo desa nija. Thank you.
tako je majstrije, slobodno udaraj na Lukina. Bravo!
se izradilo, ej! Evo, petak i treće sve, ej! Kupane, kupane, kupane! Vi ste najosrpska vlaste, Sudija! Sad
Thank you.
Brighton 56, Čapljina 55. Ga malo prdalo u srcu majke, jebo svoju papučku. Jebujem neki babu, papučku. Sad mi na
Odlično, nešto broj... Kakva smo čekala, laha šipuna? Čim se stavio? Retka pred golpom, smanjdolevo! Thank you.
već se još pogodi Demet Vuković. Thank you.
told you see Dolly on a piece like Muno. Yes. Yes. Bravo. Thank you.
Kručno je kolor 15, Trešiljević. Izidri naši Trešiljević. Samo malo. Thank you.
čokolade. Вчера ви сиди, не можеш допити што. Стави! Не дай му више да седи поред тебе, ма овој бакс шо е кола. Јел му скини наоча, але он го отједа. Гораждак! Гораждак! Ова е скотпила за град. Bravo, bravo, bravo! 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 Bravo!
Ace! Minuti na udari! Ne para, moraš 50 koraka naprav kola. Niste najao čokolade, majstre! Malo keksa, čokolade, dođeš do sebe. Veći sjeka, je. Malo braće, malo sjeki. Ejde! Evo je. Lijepo se trica. Ko da dete koševa vodite. Se koševa vodi pa ti. Da se koševa vodi. Thank you.
majku afričku. Samo reci, ajmo glas, košao, ne, mene... Hoćim, hoćim. Neka je 300 Listen.
6. 11, Petrović, Ješko. Sabi, gledaj! Sabi!